Na 11. sednici Skupština opštine Novi Bečej u okviru prve tačke dnevnog reda doneta odluka o zajedničkom osnivanju kreativnog centra Hertelind i Bajić Bočar od strane autonomne pokrajine Vojvodine i opštine Novi Bečej. Odluka je prethodno jednoglasno usvojena i na sednici pokrajinske vlade, koja je za osnovno funkcionisanje Hertelindija izdvojila inicijalna godišnja sredstva u visini od nepunih 50 miliona dinara, potvrdio je Matija Kovač, šef odborničke grupe Aleksandar Vučić za našu decu. Eto, posle 5 godina rešavanja problema koji su opterećivali rekonstrukciju dvorca započete u 2011. godine i izrade nove projektne dokumentacije, novih radova, potpuno novog koncepta i osmišljavanja čitavog kompleksa, završene su i građevinski radovi i u toku je opremanje objekata i ovo je praktično završni čin, jedna posljednji korak ka tome da kompleks može da bude funkcionalan, operativan, a to je da se osnuje javna ustanova, znači, kako bi rekli, preduzeće, koje će upravljati, gazdovati i osmišljavati programe i tražiti klijente za funkcionisanje u narednim godinama i decenijama. Kovač dodaje da samo na nivou Vojvodine ima 50 predškolskih ustanova uz 385 osnovnih škola, čiji će polaznici upravo biti korisnici ovog kompleksa. Za vršioca dužnosti direktora postavljen je Novica Blažin, dosadašnji direktor Doma kulture u Novom Bečeju, pred kojim je ozbiljan zadatak da u što kraćem roku oformi i registruje preduzeće, navodi Kovač. Dokazao se kao direktor Doma kulture da je vrlo operativan i kreativan i preporodio jednu instituciju koja je bila dosta učmala i stala u nekom svom konceptualnom osmišljavanju i razvoju. Tako da, eto, možda nam je žao što će napustiti tu instituciju, ali s druge strane, Hertelindiju treba zaista jedan dobar rukovodilac od početka koji će od samog starta krenuti snažno i odgovorno i verujem, eto, da početkom godine 2022. godine da bi mogle da se uspostave svi mehanizmi u Hertelindu od zaposlenih, a tu mislim od kuhinje do serviranja, do održavanja objekta, ljudi koji će decu da animiraju i tako dalje, da svi budu spremni i maksimalno koncentrisani da prihvate prvu grupu, a sam Hertelind smešta oko stotinak dece u jednoj grupi. Pored ove, u okviru 15 tačaka dnevnog reda, doneta su i rešenja o davanju saglasnosti na izmene i dopune finansijskih planova svih mesnih zajednica, kao i Doma kulture, Narodne biblioteke, turističke organizacije, predškolske ustanove Pava Sudarski i Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo. Doneto je rešenje o utvrđivanju cene obroka, koji se pripremaju u Domu za odrasla i starija lica Sveti Vasilije Ostroški Čudotvorac, kao i rešenje kojim je nakon isteka mandata za direktora turističke organizacije ponovo imenovan Saša Duin. Na osnovu konkursa za novu ustanovljenu književnu nagradu Bogdan Čiplić za najbolji prozni rukopis na srpskom jeziku, žir je doneo jednoglasnu odluku da ovogodišnji pobednik, koji će biti nagrađen objavljivanjem knjige u izdanju Banatskog kulturnog centra, bude Ilija Bakić i njegov roman Dvostav. Ilija Bakić je pesnik, pripovedač, romansijer, kritičar i urednik. Član je Društva ljubitelja fantastike Lazar Komarčić, Srpskog književnog društva i Društva književnika Vojvodine, saradnik mnogih eminentnih izdavačkih kući i periodičnih izdanja u Srbiji. Njegove književne aktivnosti i stvaralaštvo vezani su za fantastičnu i avangardnu književnost. Njegova dela su objavljena ili samostalno ili su zastupljena u više značajnih antologijskih izbora fantastike. Potpisao je veliki broj kritičkih tekstova i eseja na temu fantastike i na taj način je značajno doprineo popularizaciji tog žanra. Pored Ilije Bakića u najuži izbor ušli su i rukopisi Draginje Ramadanski, Davida Kecmana, Miomira Milinkovića i Jasmine Malešević. Na konkurs je pristiglo ukupno 34 rukopisa iz zemlje i regiona, a žiri su činili književnik, direktor Banatskog kulturnog centra i predsjednik žirija Radovan Vlahović, master Milana Pučki i master Nenad Stanojević. Konkurs i nagrada realizuju se u okviru projekta koji je podržala opština Novi Bečej.